Za kraj jedna interesantna priča o vrlo interesantnoj izložbi. U galeriji Kulturnog centra Petar Kočić u Mrkonjić gradu otvorena je izložba Fotografija, galaksija i sunčev sistem Francuske astronomske asocijacije. Izložbu koju čini 40 fotografija priredio je Ferid Čehić koji živi u Francuskoj, ali je rodom iz Mrkonjića i bavi se astronomijom. Sunčev sistem čini sunce i sva nebeska tijela koja kruže oko njega, planete i sateliti, asteroidi i komete. Naučnici smatraju da je cijeli sistem nastao prije 4,5 milijarde godina od uskovitlanog oblaka gasa i prašine. Ali suština izložbi je naš sunčevi sistem, naš planetarni sistem. Učenici koji su posjetili izložbu bili su oduševljeni fotografijama i periskopima koje su mogli da vide. Meni se ovo jako sviđa. Meni je ovdje baš lijepo i dopadam se ova izložba. Čovjek je odvajkada želio da ispituje sunčev sistem i sanjao da pronikne u sve tajne što okružuju Zemlju. Izložba je edukativnog karaktera i osnovni cilj da učenike i sve one koji su znatiželjni da vide šta je to dokle se stiglo u svjetskoj astronomiji. Nudi da on sufinansira izgradnju jednog centra, jedne male laboratorije za istraživanje. Izložba je za posjetioce otvorena do polovine narednog mjeseca.